Srbiju je juče zadesila tragedija kada je u osnovnoj školi Vladislav Ribnik ušetao dečak KK, 13 godina, ubio 9 i ranio 7 ljudi. Tim povodom oglasile su se brojne poznate ličnosti, među kojima je i reality učesnica Jelena Golubović. Ona se nakon masakra oglasila preko društvene mreže i napisala sljedeće: Poštovani prijatelji, saučešće svim porodicama tragično nastradalih, doživotna robija za roditelje i za KK, kakav bolnički zatvor, da visi za primjer na Terezijama, napisala je ona u svojoj objavi. Podsjetimo, samo dan nakon tragičnog događaja u osnovnoj školi Vladislav Ribnik, učesnik jedne osnovne škole u Obrenovcu, napravio je incident odmah nakon minuta ćutnje, a u gimnaziji Ruđer Bošković je još jedna devojčica nožem napala druga i nastavnicu, a ovo sve više i više potresa širu javnost.